spoljno-trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine sa Rumunijom nije zadovoljavajuća s obzirom na potencijale koje ove dvije zemlje imaju, rekao je u Doboju ambasador Bosne i Hercegovine u Rumuniji Mile Vasić, dodajući da je na tržištu ove zemlje prisutno 193.000 međunarodnih kompanija, te da postoji dovoljno prostora i za privrednike iz Bosne i Hercegovine. Slobodno je tržište, sve se može izvesti, sve se može prodati ukoliko ste konkurentni. Znači, nema nikakvih ograničenja da nešto proizvodite, a da to njima ne treba. Sve im treba ako je kvalitetnije i ako je cjenovno prihvatljivije. Zamjenik gradonačelnika Doboja zahvalio se ambasadoru Bosne i Hercegovine u Rumuniji koji je inicirao ovaj sastanak sa privrednicima sa područja Dobojske regije. Mi se nadamo i u narednom periodu da će nakon ove prezentacije neko od naših privrednika razviti dobru saradnju sa privrednicima Rumunije, a samim tim privući i njihove privrednike na naše područje, u našu državu, evo da će naše lokalne zajednice regije Doboj imati od toga korista, pogotovo naši privrednici. Na području Doboja jedno transportno preduzeće već 5 godina sarađuje sa Rumunijom. U ovom preduzeću očekuju da će uz pomoć ambasadora ostvariti još bolju privrednu saradnju sa tom zemljom. Imamo uspješnu saradnju sa zemljom Rumunijom, s njima sarađujemo u pogledu transporta. Daćemo sve od sebe da uz pomoć ambasadora proširimo i poboljšamo te neke nesuglasice ili neke probleme koje smo imali sitne, da riješimo to na ovaj način. Sastanku u Doboju prisustvovali su privrednici sa Dobojske regije, predstavnici lokalnih zajednica ove regije te predstavnici Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti grada Doboja i Privredne komore regije Doboj.